Pozdrav svima, dobrodošli u prvu epizodu Znanje. U današnjoj epizodi ćemo razgovarati o optogenetici, tehnika koja nam omogućava da kontrolišemo mozak pomoću svjetlosti. Možda vam ovo zvuči kao naučna fantastika ili kao možda neka teorija zavjere, međutim, to je tehnika koju naučnici svakodnevno koriste u svojim laboratorijama. Prije nego što objasnim kako možemo kontrolisati mozak pomoću svjetlosti i zašto bi to uopšte radili, moramo prvo da razumijemo kako to naš mozak funkcioniše. Naš mozak sadrži oko 85 milijardi nervnih ćelija i svaka individualna ćelija pravi u prosjeku oko 10.000 konekcija sa drugim ćelijama. Ova mreža neurona čini naš mozak jednim od najkompleksnijih sistema u poznatom svemiru. Naš mozak konstantno prima informacije iz unutarnjeg i iz okolinskog svijeta i kako bi nam te informacije imale smisla, ćelije u našem mozgu moraju da obrade te informacije komunicirajući jedna sa drugom. Ova komunikacija se dešava zahvaljujući električnim impulsima koje se nazivaju akcijski potencijali i hemijskim supstancama koje nazivamo neurotransmiteri. Kada jedan neuron izluči neurotransmiter prema drugom neuronu, on može aktivirati ili ugasiti električni signal tog neurona. Mreža neurona koja ima mogućnost komunikacije pomoću ovih električnih i hemijskih signala nama pruža sva naša ponašanja, emocije, pa čak i razmišljanja. U suštini, naši neuroni su minijaturni električni uređaji i ukoliko želimo da ih kontrolišemo, moramo znati kako da palimo i gasimo ovu električnu aktivnost. Ključno istraživanje koje je omogućilo kontrolu neuralne aktivnosti pomoću svjetlosti se desilo u 2003. godini. Naime, nekoliko naučnika sa Univerziteta u San Francisku su otkrili protein koji su nazvali kanal rodopsin. To je protein koji je osjetljiv na svjetlost i proizvode ga jednoćelijske zelene alge. Ovo otkriće se jako brzo proširilo kroz naučne krugove, tako da su već naredne godine dvije nezavisne grupe neuronaučnika došle na ideju da pomoću viralnih vektora dostave ovaj gen za kanal rodopsin u ćelije mozga kod miševa. Kada su dostavili ovaj protein u ćelije mozga miša i obasjali miši mozak, svjetlom sa određenom valnom dužinom mogli su vidjeti kako se neuroni aktiviraju. Međutim, kada su iskoristili drugu valnu dužinu, neuroni su se gasili. Danas, optogenetika ili kontrola neuralnih ćelija pomoću svjetlosti je jedna od najkorišćenijih i najkorisnijih metoda za izučavanje moždanih funkcija. Toliko je popularna da je u 2010. godini optogenetika proglašena metodom godine od strane jednog od najprestižnijih naučnih časopisa Nature. Možda se vi sada pitate, ok, sve je to super, ali naš mozak i mozak većine drugih životinja je sakriven ispod lobanje i nije jednostavno dostaviti svjetlost do neurona. Ako se to pitate, onda se dobro pitate. Kako bi to postigli, neuronaučnici su dizajnirali male minijaturne lasere sa optičkim fajberima. Ovi minijaturni optički fajberi se mogu fiksirati u željenom dijelu lobanje i na taj način možemo dostaviti jako precizno svjetlost samo u dijelu mozga koji želimo da kontrolišemo. U narodnom primjeru su naučnici dostavili gen za kanal rodopsin u dio mozga miša koji se naziva centralna amigdala. Ovaj dio mozga je zadužen za agresivno ponašanje kod životinja. U primjeru vidimo miša koji se krije od vještačkog predatora. I onog trenutka kada se laser upali, miš počinje da napada predator. Ovaj napad će trajati sve dok se laser ne ugasi. Ovo je samo jedan od stotine primjera snimaka gdje naučnici gase i pale dijelove mozga kako bi izučavali njihove funkcije. Za sada, optogenetika se ne koristi kod ljudi. Međutim, istraživanja na životinjama pokazuju obećavajuće rezultate u liječenju epilepsije, paralize, pa čak i za kontrolu pamćenja kod životinja. Ko zna, možda jednog dana budemo koristili daljinski upravljač da kontrolišemo svoje ponašanje i emocije ili možda
ponašanje i emocije drugih ljudi. Ja se stvarno nadam da do toga neće doći. To bi bilo sve za ovaj video. Hvala vam puno što ste odvojili vrijeme za druženje u ovoj epizodi. Ukoliko želite da vidite više snimaka iz fascinantnog svijeta nauke, ne zaboravite da se pretplatite na ovaj kanal. Također, ukoliko imate pitanja, sugestije, komentare, molim vas da ih ostavite ispod videa i ja ću se potruditi da odgovorim. Vidimo se u narednoj epizodi.